Za novog predsjednika Skupštine regionalne privredne komore Niš na sednici Skupštine izabran je Novica Tasić iz Niš Ekspresa. Inače, na sednici Skupštine RPKA usvojen je i finansijski izveštaj za proteklu godinu, kao i izveštaj o radu regionalne privredne komore koji je prezentovao predsjednik Dragan Kostić. I ono što možemo se pohvaliti već četvrta godina za redom, da su nam prihodi veći od rashoda, što je dosta važno, a da smo ispunili plan onoga što smo imali zacrtano radnim planom i budžetom regionalne privredne komore. Razgovarat ćemo i o primjeni zakona za 2017. godinu, o tome o pregovorima sa Privrednom komorom Srbije, kako bismo postali deo integrisanog sistema Privredne komore Srbije, deo koji je moguć da bude preko regionalne privredne komore Niš, preko ugovorne regionalne privredne komore Niš ili na neki drugi način, ali sada Skupštini i upravnom odboru izlažemo varijante mogućnosti onoga šta nas čeka od 2017. godine. Regionalna privredna komora Niš nastavit će i sa redovnim aktivnostima, organizovanjem seminara, sajmova, izložbi, kako bi prezentovala i unapredila rad članova regionalne privredne komore. Također intenzivno radi na otvaranju tržišta i spajanju potencijalnih partnera kako u Srbiji, tako i van granice u regionu, kako bi privrednici zajednički poslovali i plasirali robu i usluge što širem tržištu.